samo se čine što je također su proširenje građanskog područja, to su druge norme koje su se odnosile na rekonstrukciju postojećih puteva i čišćenje i održavanje poljoprivrednih i nekategorisanih puteva. Zatim je održana sedmica komisije za planove u toku maja mjeseca 2021. godine, da bi saglasnost, odnosno pozitivno mišljenje nadležnog zavoda za zaštitu prirode Srbije dobilo 15. oktobra. 56,07 hektara i samo plansko područje predstavlja jedinstvenu celinu koja obuhvata užu zonu zaštite, odnosno od kvote maksimalnog nivoa 617,50 metara nadmorske visine u kojoj su širina do 500 metara. Vodoakumulacija jezera se nalazi van granice plana i ona će biti predmet posebnih planova i programa. Bitno za plan jeste da se nalazi u prostoru drugog i trećeg stepena zaštite u okviru parka prirode Stara planina i da je ekološki značajno područje u sistemu ekološke mreže Republike Srbije pod nazivom Stara planina 80. Također, ako mislite plana generalne regulacije, sastavni deo jeste i izveštaj statičke procene uticaja plana na životno zemljište, gde je također zabranjena bilo kakve vrste izgradnje, osim za infrastrukturne objekte i potrebe javnosti uzeća Srbije šume, poljoprivredno zemljište, predstavlja prostornu celinu broj 3, gde imamo definisano pravila građenja za podvodne poljoprivredno zemljište i četvrta prostorna celina, građevinsko zemljište, unutar koje mjesto definisane urbanističke zone sa jasno definisanim posebnim pravilima uređenja i gradnje. Što je prikazano na bilansu površina planskog područja, jedna grafička u tabelarnom prikazu, gde možemo vidjeti da najveći procenat u udelu površina zauzima šumsko zemljište 61,88%, a najmanje vodno